Naša reporterska ekipa je na terenu i ovoga jutra i zna više detalja kada je u pitanju nova uspostava linija. Anela? Tako, Indira, mi se ovoga jutra nalazimo na međunarodnom aerodromu Tuzla. Povod naše posjete zapravo jesu lijepe vijesti. Grčka aviokompanija Lumiwings bi trebala uskoro početi saobraćati na relaciji Tuzla-Istanbul. Prvi let predviđen je za 5. mart. Kako teku tehničke pripreme? Da li su karte već puštene u prodaju? Kakav je odziv naših putnika? O tome ćemo u nastavku sa mnom u društvu. Direktor međunarodnog aerodroma Tuzla, gospodin Dževad Halilčević. Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Hvala što ste s nama. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo dakle, grčka aviokompanija Lumiwings bi trebala uskoro početi saobraćati dakle na relaciji Tuzla-Istanbul. Dakle, dobili smo to odobrenje, čini mi se da je prvobitno bilo namijenjeno Crnoj Gori, ali evo, na sreću, to je nama negdje otvorilo malo više karti. Da, evo, samo ću kratko podsjetiti javnost da evo, godinu i pol pokušavamo da dobijemo odobrenje i evo, no, radostan sam nakon 25 godina po prvi puta da sa aerodroma Tuzla će se moći letiti za Tursku. Evo, to je bilo najveći interes naših građana Tuzlanskog kantona za te redovne linije za Istanbul. Dakle, da, mi smo bili uspjeli ishodovati odobrenje za Montenegro, međutim, na javnom pozivu koji se dešavao u novembru prošle godine, bolje kvalifikovana na javnom pozivu je bila Lumiwings, grčka aviokompanija. I evo, sam proces prenošenja odobrenja sa Montenegra na Lumiwings je trajao, evo, skoro 3 mjeseca. Tako da smo, evo, svečano petak mogli da objavimo početak prodaje i prvi let kreće 5. marta ove godine. U zimskom redu letenja, dakle do kraja marta je puštena prodaja, čekamo još uvijek odobrenje za ljetni red letenja koji počinje sa 1. aprilom do 1. novembra. Ono što definitivno znamo da će sad biti utorak i nedjelja i u ljetnom redu letenja je planiran da bude utorak, četvrtak i nedjelja. Termini su, evo, po mnogima dobri, nekako su prije podne, popodne, tako da sve one korisnike, putnike koji budu letjeli s tom linijom, moći će da imaju skoro pa veći dio dana kad stignu u Istanbul, da li idu turistički poslom ili da tranzitiraju. Ali ono što, evo, svaki puta naglašavam, kako i za ove postojeće rute, tako i za, evo, Istanbul, koji je tu pred nama, ono ovisi od odziva putnika i evo, pozivam naše građane Tuzlanskog kantona da, evo, da se što većem broju kupuju karte da bi ta linija ostala održiva i dugoročna. Molim vas da se još kratko zadržimo na tehničkim pripremama, kako one zapravo izgledaju. Evo, karte su puštene u prodaju zvanično 5. marta je prvi let za Istanbul. Da, utorak 5. marta je prvi let. Karte kreću od 51 euro po smjeru sa uračunatom torbom do 8 kg. Tako da, evo, mislim da su to jako povoljne karte koje uzme u obzir Istanbul, da su visoke cijene. Nešto neznatno je skuplja karta iz Istanbula prema Tuzli, 56 eura početna. Ali tako da, evo, gledajući cijene karti sa nekih drugih aerodroma, to je jako, jako prihvatljiva cijena. Tako da, za sad se, evo, stavljeno je da kažemo još jednom u prodaju to, može svako da kupi. Evo, imamo interesovanje određenih turističkih agencija da kupuju i neke grupne karte, čekaju odgovor od aviokompanije, vjerovatno da iskoriste ove 8-martovske praznike, neka turistička putovanja, tako da, evo, nakon svih ovih zalaganja, truda i velikog, velikog interesovanja naših putnika, evo, vjerujem da će biti dobar odziv, ali svejedno apelujem da se karte kupuju. Dakle, ugovor sa Lumiwingsom je potpisan, čini mi se, 1. decembra. Evo, dakle, već sad neka 2 mjeseca možemo rezimirati. Koliko ste vi zadovoljni, imamo li možda neke analize koliko je putnika do sada prevezeno? Znamo da su zaista, da je ovaj ugovor naišao na oduševljenje putnika, s obzirom da smo bili i tu na prvom letu, dakle, svjedočili smo tim prvim dobrim reakcijama. Pa da, evo, rekli ste, tačno 1. decembra je potpisan taj poslovna saradnja između aerodroma Tuzla i Lumiwingsa. Evo, nakon velike borbe po zatvaranju baze od strane Vizera, gubitku određenih destinacija koje su 10 godina trajale, mi smo tražili način, evo, kroz javni poziv smo definisali koja je to najbolje kvalifikovana aviokompanija. Kad je riječ o odzivu putnika, on je dobar kad imamo u vidu godišnje doba da se radi u januaru, februaru, ali po meni nedovoljno. Dakle, evo, svejedno apelujem za sve putnike koji koriste ove ostalih 5 destinacija u zemljama Europske unije da taj bude odziv još bolji i da svaka nova destinacija i opstanak postojeći u velikoj mjeri zavisi od odziva putnika. Zato jer je
otvaranje linija ne svrha samo sebi, nego upravo da putnici imaju priliku da putuju, evo da kažemo, i brzo, i sigurno, i povoljno. Mislim da je ovo dobra prilika da podsjetimo kako izgleda zimski red letenja. Svakako ova relacija Tuzla-Istanbul će upotpuniti zimski red letenja. Da, evo, Wizz Air trenutno leti na tri destinacije, leti na dvije u Njemačkoj, leti u Memmingen i Dortmund i u Švicarskoj leti u Basel. Umiwings trenutno ono što operira prema Evropskoj uniji, to je Saarbrücken u Njemačkoj, dvije destinacije u Švedskoj, to su Stockholm i Hamstad, zatim u Danskoj Esbjerg, koji je 50 km od Billund, ali je znatno povoljniji aerodrom, zato smo njega izabrali, to smo već govorili, i Maastricht u Holandiji. I to je tih pet destinacija, evo, na tih osam dolazi ova deveta Istanbul, tako da, evo, ponovo kažem, vrlo, vrlo bitno je znat da je nakon 25 godina rada aerodroma po prvi puta, evo, naši građani imaju priliku da redovno putuju s aerodroma Tuzla za Istanbul, iz Istanbula ovamo. Tako da, evo, iz nekog razloga ja vjerujem da će biti dobar odziv i jedino tako ima ovo sve smisla što radi. Svakako, evo, prošla godina je svakako bila izazovna za vas, no bili ste uporni, niste odustajali, a također nije odustajala ni vlada Tuzlanskog kantona, imali ste tu neizostavnu podršku. Naravno, koristim ovu priliku da se zahvalim cjelokupnoj vladi na čelu sa premijerom Mirfanom Halilagićem. Bez njihove podrške mi ne bi mogli raditi ovo. Dakle, našli smo se pred nekim izazovima koji se jednom dešavaju, da kažem, 20 godina, da se desi ovo što se desi, da se tako iznenada zatvori baza, da svi planovi se moraju mijenjati za 180 stepeni, ali evo da, bila je podrška i kroz mnoge razgovore sa avio kompanijama, pregovore, svim onim koji su kvalifikovani da lete, shvatili smo da je trend da sve aviokompanije traže određene subvencije. I to je vjerovatno budućnost avio saobraćaja, zato jer kad imamo u vidu da je nedostatak trenutno slobodnih aviona na tržištu, da svi gledaju da svoje resurse, kapacitete usmjere tamo gdje mogu da više zarade. Tako da, evo, hvala, zahvaljujem se vladi na podršci i svim, evo, našim građanima i putnicima na odzivu. Direktore, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Mi ćemo svakako biti tu da ispratimo i prvi let 5. marta za Istanbul, ali i generalno da ispratimo sve lijepe vijesti sa međunarodnog aerodroma. Evo, želim da iskoristim priliku da vam se zahvalim, zato što ste uvijek bili uz aerodrom Tuzla i uvijek ste afirmativno izvještavali. Evo, nadam se da ćemo u budućem periodu da timski nastupamo, evo, za dobrobit svih građana Tuzlanskog kantona. Svakako da hoćemo, zadovoljstvo je naše. Hvala još jednom. Indira, toliko za ovo javljanje. Dakle, poštovani gledatelji, bio je ovo direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla, gospodin Džavad Halilčević. Evo, zaista jeftine karte možete kupiti i otputovati brzinom svjetlosti u Istanbul. Sa nama ovoga jutra je bio, kao što je moja kolegica rekla, Džavad Halilčević, direktor Međunarodnog aerodroma u Tuzli, a i naša reporterska ekipa koja vrijedno radi od samoga jutra.